Na karate turniru Trofej Stare Pazove bilo je nešto manje od 200 pojedinačnih i ekipnih nastupa. Predstavili su se takmičari iz Vojvodine, Beograda i Republike Srpske u katama i borbama u svim uzrasnim kategorijama, od poletaraca do seniora. Kao i svih ovih godina do sada, od osnivanja te davne 69. godine, mi svake godine se trudimo da učestvujemo i da isplatimo prvo sve manifestacije koje organizuje Karate Savez Vojvodine, potom Karate Federacije Srbije i da evo ovaj naš tradicionalni turnir Trofej Stare Pazove organizujemo po već ko zna koji put. Prestali smo davno da brojimo, ali sigurno preko 20 puta. Kao najmlađi takmičari nagrađeni su Jovan Čanković iz karate kluba Železničar iz Inđije i Helena Kresojević iz karate kluba UNSU 022 iz Novih Banovaca, oboje rođeni 2013. Koliko imaš godina? 6. A koliko dugo treniraš karate? 2 godine. Ko te odveo na prvi trening? Tata. A šta ti se sviđa najviše u karateu? Ja mogu da se odbranim. Zbog čega voliš karate? Zato što mogu da dobijem trofeje i mogu da osvajam sebe. Po ukupnom plasmanu, treći plasirani klub na turniru bio je Karate klub Mladost iz Pančeva, drugoplasirani klub Karate klub Mavaši iz Novog Sada, dok je prvoplasirani klub bio Karate klub UNSU 022 iz Novih Banovaca. Isti klub dobio je priznanje kao najbrojniji klub na turniru, a njihov trener Saša Vesković proglašen je za najuspešnijeg trenera na turniru. Susret karatista u Staroj Pazovi organizovan je u saradnji sa Karate Savezom Vojvodine, a pod pokroviteljstvom opštine Stara Pazova.